Izraelska vojska počinila je 6 masakara u roku od 3 dana tako što je nasilno tjerala ljude u područja za koja se tvrdilo da su bezbjedna u Refahu u južnom pojasu Gaze, a zatim ih bombardovala, što je rezultiralo smrću 31 osobe. Drugi dan za redom izraelska vojska nastavlja operacije u gradu Tulkarmu i njegovom izbjegličkom kampu, kao i izbjegličkom kampu Nur Shams na sjevernoj okupiranoj zapadnoj obali. Izraelski vojni buldožeri uništili su infrastrukturu i imovinu građana u ova dva kampa. Genocidni rat protiv civila, djece i žena u pojasu Gaze ostaće mrlja na čovječanstvu i cijelom svijetu koji su svjedočili ovim zločinima i ostali neaktivni da se okonča ovaj nemoralni genocidni rat, navodi se u saopštenju Kancelarije za medije vlade u Gazi. Okupacioni avioni bacili su preko 45.000 projektila i divovskih bombi, od kojih su neke bile teške 2.000 funti eksploziva, tokom sveobuhvatnog genocidnog rata, namjerno gađajući čitava stambena područja u pojasu Gaze, navodi se u saopštenju, te se dodaje da je težina eksploziva koji je vojska ispalila na pojasu Gaze veća od 65.000 tona, što je više od težine i snage 3 nuklearne bombe poput onih bačenih na japanski grad Hirošimu. Kancelarija za medije vlade u Gazi pozvala je međunarodnu zajednicu i međunarodne organizacije da zaustave sveobuhvatni genocidni rat koji vojska vodi protiv civila, djece i žena tokom 90 dana kontinuirane agresije. Izrael je pokrenuo nemilosrdne vazdušne i kopnene napade na pojas Gaze nakon prekograničnog napada Hamasa 7. oktobra. Najmanje 22.313 Palestinaca je od tada ubijeno, a 57.296 povrijeđeno.